أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hvala i zahvala pripada Allahu Đelešanuhu. Salavat i selam neka je na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, cijenjene ashabe i sve muslimane do sudnjega dana. Allah Đelešanuhu u Kur'anu nam kaže: Ja ejuhal ladhina amanu, kunu qawamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, in yakun ghanijan au faqiran, fallahu awla bihima. Sadakallahu l'azim. O vjernici, budite uvijek pravedni. Svjedočite Allaha radi, pa i na svoju štetu ili na štetu svojih roditelja ili rođaka, bio on bogat ili siromašan. Allahovo je da se brine o njima. Na samom početku ovoga ajeta, Allah Đelešanuhu započinje sa riječima Ja ejuhal ladhine amenu, o vjernici, o vi koji vjerujete. A mufesiri nam kažu da kada Allah Đelešanuhu započne neki ajet sa ovim riječima, uvijek se pripremite da dobro poslušate šta dolazi nakon njega. Allah Đelešanuhu dalje nam kaže: O vjernici, svjedočite na svoju štetu, pa makar i na svoju štetu, pa makar i vas koštalo to. Zamislimo stanje vjerničkog srca kada čovjek mora svjedočiti pravedno na svoju štetu. Zamislimo na kojoj je deređi to čovjekovo srce kada mora svjedočiti nešto što će ga koštati u životu, da li njegovog ugleda, reputacije ili neke materijalne satisfakcije. Poslanik alejhi selam jedne prilike je rekao: Kažite istinu, pa makar ona i bila gorka po vas. U drugom dijelu ovog ajeta Allah Đelešanuhu kaže: O vjernici, svjedočite pa makar i na štetu svojih roditelja ili na štetu svojih bližnjih. Jedne prilike iz jednog uglednog plemena jedna je žena ukrala. Pa se Kurejšije sve digle kako bi to opravdale kod Božijeg poslanika. Tražili su nekog uglednog čovjeka koji bi se zauzimao za nju kod poslanika, da joj poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprosti. Pa se tu javio Usame ibn Zejd, koji je bio poslanikov miljenik. Kada je došao kod poslanika i tražio da joj poslanik alejhi selam oprosti, poslanik je rekao između ostalog: Zaista su oni stradali prije nas, prije vas, zbog toga što kada bi neko ugledan neki plemić ukrao od njih, oni bi ga ostavljali. A kada bi ukrao neki siromah, oni bi nad njim izvršavali kaznu. Dalje je poslanik alejhi selam je rekao: Zaklinjem se Allahom, kada bi Fatima, kćerka Muhammedova, ukrala, ja bih joj zaista odsjekao ruku. Kaže dalje Allah Đelešanuhu u Kur'anu: Svjedočite pa makar i na štetu siromašnih ili bogatih. Allah Đelešanuhu u Kur'anu nam spominje jedan primjer Davuda alejhi selama, kada su kod Davuda došla dva parničara da im on presudi. Pa je Davud alejhi selam presudio na štetu ovog parničara koji je imao 29 ovaca. Naime, da je on nepravno uzeo jednu ovcu od svoga brata. To je Davud alejhi selam uradio iz samilosti prema ovom čovjeku koji je imao samo jednu ovcu. Nakon toga Allah Đelešanuhu ga je prekorio riječima: O Davude, mi smo te namjesnikom na zemlji učinili, pa među ljudima sudi pravedno. Nemoj slijediti strasti, pa da te ona odvrati od Allahovog puta. Nakon ovog ajeta, Davud alejhi selam se pokajao i tražio od Allaha Đelešanuhu da mu oprosti. U drugom primjeru je Alija radijallahu anhu, četvrti halifa, pravedni. Naime, on je jednoga dana izgubio svoj oklop.
I vidio ga je kod jednog Jevreja, vidio ga je da je on nosi taj njegov oklop. Nakon toga došao je kod kadije Šurejha, tražio je da kadija između njih dvojce presudi. Između Jevreja, nemuslimana i između halife, vođe muslimana pravovjernih u to doba. Kada su došli kod kadije Šurejha, Hazreti Alija rekao je kadiji, kod njega sam vidio svoj oklop, a ja mu ga nisam ni poklonio, ni prodao. Nakon toga Jevrej je kazao, oklop je moj, a ja ne kažem da halifa laže. Nakon toga Šurejh presudio je u korist Jevreja. U korist Jevreja u odnosu na halifu pravovjernih u to doba. Znajte, draga braćo, da je pravo pravednog čovjeka najpreče. Znajte da ćemo biti pitani, a zatim nagrađeni ili kažnjeni za svaki naš postupak. Zato se potrudimo da budemo pravedni onoliko koliko to Allah Dželešanuhu od nas traži u ovom ajetu. Jer temeljni princip na kojem se gradi vjera Islam jeste pravda. Temeljni princip na kojem se gradi jedno napredno i prosperitetno društvo jeste pravda. Jedan od naših dobrih prethodnika je rekao, Allah će potpomoći pravednu državu, pa makar ona bila i nevjernička, ali neće potpomoći nepravednu državu, pa makar ona bila i muslimanska. Molim Allaha Dželešanuhu da nam podari pravednost naših prethodnika. Amin.